Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi, wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tema današnjeg druženja je znakovi i pokazatelji slijedjenja poslaničke prakse. Ovo je ujedno znači i test i pokazatelj za sve nas da li smo zaista sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da li naša srca istinski teže ka tome. I svak sebe neka stavi na vagu pravila koja ćemo spomenuti. Postoji više znakova i pokazatelja slijedjenja poslaničke prakse, a ovdje ćemo spomenuti 4 najbitnija takva pravila. Prvo, poštivanje šerijatskih tekstova. Jedan od glavnih pokazatelja istinskog slijedjenja poslaničke prakse jeste poštivanje, uvažavanje i veličanje šerijatskih tekstova, davanje prednosti njima nad govorom drugih, te vjerovanje da je uputa samo u njima. Ovo podrazumijeva i to da ove tekstove treba izučavati, ispravno razumjeti, razmišljati o njima, raditi i suditi po njima, te ne suprotstavljati se isti. Spomenut ću par govora ili situacija gdje se vidi kako je selef poštivao šerijatske tekstove, odnosno dokaze. Darimi navodi da je Ibn Sirin spomenuo dvojici ljudi hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je jedan od njih kazao: taj i taj kaže tako i tako. Tada Ibn Sirin reče: ja ti spomnim hadis, a ti meni nečiji drugi govor. Tako mi Allaha, nikada sa tobom više pričati neću. Kada bismo mi ovako postupali, malo bismo danas imali s kim razgovarati. Darimi isto prenosi da je Šabi nekom čovjeku kazao: uzmi ono što ti prenose od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ono što govore po svome mišljenju odbaci. Znači, jedan od pokazatelja slijedjenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem je nedavanje prednosti ničijem govoru nad poslanikovom. Drugi pokazatelj slijedjenja poslaničke prakse je strah od skretanja sa pravog puta i neustrajnost na njemu. Jedan od najupečatljivijih znakova slijedjenja poslanikove prakse jeste strah od skretanja sa pravog puta i neustrajnost na istini koju je prenio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je bilo veoma vidljivo kod ashaba i generacija nakon njih. Hasan el-Basri govorio je: vjernik je u brizi i strahu za svoje stanje i pored toga što je pokoran, dok grešnik i pored svojih grijeha ne osjeća strah. Sjetimo se predaje u kojoj Ebu Bekr radijallahu anhu kaže: neću ostaviti ništa što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, a da i ja to ne uradim. Ja se bojim, ako bih ostavio nešto od onoga što je on radio, da bih pao u zabludu. Treći pokazatelj: postupanje po šerijatskim propisima i vraćanje na njih u svim razilaženjima. Svaki musliman treba da sudi i da se vlada po propisima koji su spomenuti u kuransko-hadijskim tekstovima, te da njih uzme kao mjerilo ispravnosti svog vjerovanja, riječi i dijela. Ono što se slaže sa Kur'anom i sunnetom treba prihvatiti i raditi po tome, a ono što se njima suprotstavlja treba ostaviti bez obzira od koga je došlo. Uzvišeni Allah kaže: ja ejuhallazina amanu atiju Allaha wa atiju Rasula wa ulil amri min
منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. أو vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i predstavnicima vašim. A ako se u nečem ne slažete, obratite se Allahu i poslaniku, ako vjerujete u Allaha i u onaj svijet, to vam je bolje i za vas rješenje ljepše. Četvrto pravilo. Zadovoljstvo i prihvatanje presude koju donose poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, jedan od znakova slijeđenja poslaničke prakse jeste i zadovoljstvo presudom koju donese poslanik alejhi selam, to jest zadovoljstvo sa svim što je naredio, rekao ili uradio. Uzvišeni Allah kaže: فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. I tako mi gospodara tvoga, oni neće biti vjernici dok za sudiju u sporovima međusobnim tebe ne prihvate i da onda zbog presude tvoje u dušama svojim nimalo te gobe ne osjete i dok se sasvim ne pokore. Znači, ukoliko musliman bude zadovoljan sa Muhammedom kao poslanikom i vjerovjesnikom, neće se okretati nečemu drugome mimo njegovoj uputi i neće svoj način ponašanja usklađivati osim po njegovoj praksi. Draga braćo i cijenjene sestre, onaj ko slijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem osjeća u srcu vrijednost dokaza i poštivanje prema njemu, bio on iz Kur'ana ili Sunneta, zatim prihvata ga i radi po njemu, odbacujući sva oprečna mišljenja, zatim u srcu osjeća smirenost i zadovoljstvo kada mu se spomene dokaz, a istovremeno strahuje da ako ga ne prihvati, da će skrenuti sa pravog puta. Za razliku od onih koji ne slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada im se spomene dokaz, ne prihvataju ga, odbacuju ga i ljute se, pokazujući znači sržbu, a istovremeno slijepo su pokloni svojim šehovima, mišljenjima, običajima, pa čak i svojim strastima. A više puta smo spomenuli da je slijedjenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem uslov ispravnosti vjerovanja i uslov prihvatanja ibadeta. Zato, draga braćo i cijenjene sestre, trebamo da se svi trudimo da upotpunimo slijedjenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako bi nam vjera bila ispravna. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od iskrenih i istinskih sljedbenika poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da nas učini od onih koji su upotpunili svoju vjeru na ovome svijetu i da nas na sudnjem danu uvede u džennet bez polaganja računa. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.